svakako s punim pravom očekujem da će gospodin Vučić sad kao čovjek koji je bio apsolutnu podršku građana u Srbiji u skladu sa tim podvati nas. I ne samo zbog toga. Očekujem više poziv zbog činjenice da je SDA Sandžaka nakon završenih prošlih izbora 2012. godine u junu mjesecu dala legitimitet onoj skupštinskoj većini da formira jednu proevropsku vladu. I od ove šovinističke tvorbine koju zovu srpska država Srbija želimo da napravimo jednu demokratsku, modernu, evropsku državu Srbiju. Mi dok god može kroz ove institucije sistema se deluje, kroz parlament, kroz sve institucije, mi ćemo to da radimo. Onog dana kad vidimo da ne može, tražit ćemo pomoć, pa makar i NATO pakt da dođe